Aj TP do mene. Neko mi poslao TP. Ne da mi prihvaćiš, ne! Prihvati ga. Prihvati ga na to. Prihvati ga. Ja. Gleda. Sad će se stvori. Ko mi tepa? Tega. Kako? Klimovanom. Utepa me neko. Ko nam klimoval? Nito nam otklimoval. Fu. Ne! Znam, Kako? Brže first line tamo piši. da ti piši ne mogu ubi me. I za komu primi budala jedna TP? Sad ne može, čutite. Sad. A mora tamo da stignemo do first line da napišemo. Ali on utepa. Bate! Sad sam claimoval, sam me ne možeš bije. Mato, claimoval sam. Gle, brate, opet mi claimo. Ne. Mnogo mi laga, ljudi. Snimam video, mnogo mi laga. No trajmo. Nikola, brže do ovo. To je Honor. Nikola, brže do to Honor. Jebote, toliko da mi se koči. Ne možem ništa više. Pobeže. Ajde ga utepamo sad. O, izađe napad, izleze napad, ide. Reću samo otvori. Надо po njega da ga najem se. Vidjeli bate? Gdje si, ale? Nema veze. Što nas Ne, mene nije. A tebi li s dijamantsku delu utepati? Brate, Mene ja mu nije. rekao stavi to u Ali čest. si ti li si s dijamantsku delu? Na spavanima čestovi. Pa kamo čest? Ja ti treba... Igrao sam se mnogo bate. Ja bi do dijamantsko delo. Da pa se do mene neko, ajde.